Rezanjem slavskog kolača Niški dom zdravlja proslavio je svoju krsnu slavu. Svečanosti su prisustvovale brojne zvanice. Lekari, direktori institucija i ustanova, predsjednici opština i predstavnici grada. Domaćin slave ove godine je pravno-ekonomska i tehnička služba. Apsolutno učestvujemo u reformi zdravstvene zaštite na primarnom nivou, pratimo sva dešavanja i zaista sam zadovoljna kako radnici, kako se uklapaju u te prilike i kako dajemo najbolju moguću podršku zdravstvenim radnicima ove ustanove da zaista pruže izuzetno kvalitetnu uslugu pacijentima. Direktor Milorad Jerkan kaže da je Dom zdravlja institucija na koju Niš treba da bude ponosan. Ipak ističe da su potrebni novi specijalisti, posebno neurolozi, psihijatri i pedijatri. U prošloj godini otišlo 86 radnika u penziju, a za poslednje 2,5 godine 196. U međuvremenu je primljeno samo 30 radnika. To je jedini problem koji u ovom trenutku ima Dom zdravlja i mi pokušavamo na sve načine iz menadžmenta da nadoknadimo da kvalitet usluga bude na visokom nivou. Sveti Luka se poštuje kao zaštitnik medicine i farmacije, bolnice i apoteka, lekara, farmaceuta i bolesnika, mnogih porodica. Veruje se da njegove mošti imaju isceliteljsku moć.